Opstanak Republike Srpske u Bosni i Hercegovini je moguć samo pod uslovom da se zakonom uredi rad Ustavnog suda BiH, izjavio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. On je u intervju za televiziju Prva rekao da situacija u Bosni i Hercegovini može da se reši donošenjem zakona o radu Ustavnog suda i izbacivanjem stranaca iz te institucije za koju kaže da je kreacija međunarodnog faktora. Tamo sede tri stranca koja uz dva muslimanska glasa stalno donose odluke protiv Republike Srpske i kažu da mi treba da ih poštujemo. Oni su deo aranžmana koji treba da razvlasti Republiku Srpsku, rekao je Dodik. On je Ustavni sud BiH nazvao okupacijskim i dodao da u različitim fazama taj sud razvlašćuje Republiku Srpsku, počevši od osporavanja grba, zastave, himne i obeležavanja dana Republike Srpske, a sada se krenulo u otimanje imovinskih prava Republike Srpske. Sledeća faza bi vodila ka ukidanju Republike Srpske i rekli bi da je sve to ustavno i da se odluke Ustavnog suda moraju poštovati. Međutim, ovo je pitanje suštine i ukoliko pustimo da ide dalje, zatvorili smo vrata postojanja Republike Srpske, zato se ne sme ići dalje, naglasio je Dodik. On je najavio da će zajedno sa najznačajnijim političkim predstavnicima Hrvata u Bosni i Hercegovini predložiti novi zakon o Ustavnom sudu na nivou parlamenta Bosne i Hercegovine. Dodik je kazao da je Bosna i Hercegovina nemoguća zemlja za Srbe i da Republika Srpska po povelji Ujedinjenih nacija ima pravo na samoopredeljenje. Ukoliko nastave da nas razvlašćuju, moraju da znaju da sve ima svoju crvenu liniju. Nemamo nameru da dižemo revoluciju, ali imamo pravo da tražimo prava koja važe i za druge. Nikog ne uslovljavamo, ovo je naš legitimni politički čin i pokušavamo da sve uradimo u institucijama sistema, rekao je Dodik. Na pitanje šta misli koliko dugo će trajati Bosna i Hercegovina, Dodik je kazao da neće biti potrebno ni 10 godina da ta država propadne. On je izrazio uverenje da će Republika Srpska u decenijama koje dolaze biti samostalna i da će naći način za državni oblik sa Srbijom. To je cilj i svakome je valjda jasno da se to dešava, zato u Bosni i Hercegovini pokušavaju da ustavnim merama što više razvlaste Republiku Srpsku, rekao je Dodik. Kako je kazao, nema logike ni konsenzusa kako bi Bosna i Hercegovina opstala i jedini lepak trenutno je međunarodni faktor koji nasiljem pokušava da zakrpi Bosnu i Hercegovinu. BiH nije uspjela da nađe u sebi segment za svoje jedinstvo. Bosna i Hercegovina je danas podeljeno društvo po nacionalnoj i teritorijalnoj osnovi, a u političkom smislu je heterogena i gotovo nemoguća da se spoji, kazao je Dodik. Republika Srpska je formirana da bude nezavisna država, ali smo prihvatili Dejtonski sporazum koji je razgrađivan do te mere da je Republika Srpska izgubila 83 nadležnosti zbog visokog predstavnika, a sada gubimo mnoge nadležnosti zbog Ustavnog suda, dodao je Dodik. On je istakao da samo dijalog tri konstitutivna naroda može da doprinese rešenju. Upitano o burnim reakcijama zvaničnika u Bosni i Hercegovini na izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da Srbija podržava Dejtonski sporazum i integritet Bosne i Hercegovine i integritet Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine, Dodik je rekao da je stav države Srbije jasan i da je na jučerašnjem sastanku sa Srbima iz regiona Vučić insistirao da se sačuvaju mir i Dejtonski sporazum. Međutim, oni hoće poniženog Vučića, da ga nema, da Srbija nema ni predsjednika. To je njihov cilj, zaključio je Dodik.